Poštovani gledalci, ovo je informativna emisija koju verujete Infoblok, a na samom početku slede događaji u svetlu kojih je protekao još jedan kišoviti oktobarski dan u istočnoj Srbiji. U Zaječaru je održana sednica gradskog veća na kojoj je između ostalog razmatrana odluka o dopunskom budžetu za ovu godinu. Ministar privrede Goran Knežević izjavio je da je Srbija na putu privrednog preporoda, ističući da je privredni rast trenutno 2,9% i da je suficit u budžetu veći od 300 miliona evra. Bez obzira na trenutnu situaciju u Zaječarskom pozorištu, koja je mnogo bolja nego pre 7 meseci, 25. festival Zoranovi dani biće i ove godine održani. Utorak i dalje oblačno i veoma hladno sa kišom, temperatura 12 stepeni. U Zaječaru je održana sednica gradskog veća na kojoj je između ostalog razmatrana odluka o dopunskom budžetu grada za ovu godinu kao i izveštaj o troškovima 50. gitarijade. Članovi gradskog veća su na održanoj sednici utvrdili nacrt odluke o trećem dopunskom budžetu za 2016. godinu, čime je ukupan budžet uvećan za nešto više od 315 miliona dinara. Kako je objašnjeno, najveći deo tih para predstavlja planirano kreditno zaduženje kojim bi bili refinansirani svi dosadašnji krediti, a ostalo su sopstveni prihodi korisnika budžeta i transferna sredstva iz drugih institucija. Članovima veća podeljen je i izveštaj o troškovima organizacije 50. gitarijade uz napomenu da izdvajanja iz budžeta 10,7 miliona dinara nisu bila veća od planiranih, a da su ukupni troškovi iznosili 22 miliona dinara. Izveštaj će biti postavljen i na zvanični sajt i podeljen odbornicima Skupštine grada na narednom zasedanju. Govoreći o početnom likvidacionom izveštaju javnog preduzeća Urbanizam Zaječar u likvidaciji, gradonačelnik Velimir Ognjenović rekao je da će likvidacija ovog preduzeća kao i još nekoliko ustanova vrlo brzo biti privedena kraju. Na sednici je data saglasnost na godišnji plan rada predškolske ustanove Đulići za školsku 2016-2017. godinu i na izveštaj o radu u protekloj školskoj godini, kao i na izmene programa poslovanja javnokomunalnog preduzeća Zaječar Parking za 2016. godinu. Veštnici su razgovarali o obrazovanju Komisije za ocenu godišnjih i posebnih programa kojima se ostvaruje opšti interes u oblasti sporta i o postavljanju sirena, uređaja i drugih sredstava za javno uzbunjivanje na teritoriji grada Zaječara. Jubilarni 25. festival Dani Zorana Radmilovića ove godine biće održani u novembru, a možda i u decembru, kažu u Zaječarskom pozorištu. Publika će i ove godine imati priliku da vidi predstave najboljih pozorišta, a finansijska sredstva uglavnom će biti obezbeđena od donatora i lokalne samouprave, tako da će tradicija održavanja manifestacije posvećene jednom od najvećih glumaca nekadašnje Jugoslavije biti nastavljena. Pozorište Timočke krajine zaslužuje da mu se povrati slava koja mu s pravom pripada, jer su godine za nama, nažalost, Zaječarskom teatru donele mnogo nevolja i problema, kaže VD upravnika pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović, Davor Marušić. Bez obzira na činjenično stanje koje je bolje nego pre 7 meseci, Marušić kaže da se održavanje pozorišnog festivala posvećenog velikanu srpskog glumišta Dani Zorana Radmilovića uopšte ne dovodi u pitanje. Festivala će biti sasvim sigurno i ne samo da će biti festivala Dani Zorana Radmilovića, nego ćemo imati i dečiji festival ove jeseni i zime, dakle imat ćemo bogatu kulturnu jesen ove godine u pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović, dakle bit će to po najbolja pozorišna ostvarenja koja su napravljena ove i prethodne pozorišne sezone u Srbiji. Dakle, ne žurimo s tim, naša je namera i zbog toga malo izvesno kasnimo. Naša namera je da festival bude prilika da to bude, da imamo našu premijeru na festivalu, jer potpuno sam siguran i uveren da festival bez zaječarske predstave nema tu jačinu i onda pomeni se pomalo i gubi smisao cele priče. Festival je prilika da se neki projekti realizuju, jer to u nekim drugim okolnostima možda ne bi bilo moguće, naglašava Marušić i dodaje da će festival biti sačinjen od ansambl predstava. Mi smo naime krenuli u pripremu festivala još s proleća i dečijeg i ovog velikog,
tako da imamo kalkulaciju, imamo neki okvirni plan koga sve pozvati. Mnoga pozorišta su i sama nudila da dođu, međutim prosto iz tolike bogate ponude nije lako ni izabrati najbolje. Publika će, u to sam potpuno siguran, biti zadovoljna. Ja još uvek ne mogu da govorim o detaljima, s obzirom da nismo definisali ceo program, ali kažem, malo ćemo kasniti zbog činjenice da pokušavamo na neki način da zatvorimo finansijsku konstrukciju oko rada na našoj predstavi, jer čini mi se, ponavljam, festival bez zaječarske premijere ne bi bio to što inače jeste. Događalo se i ranijih godina da smo imali festivale bez premijere, da smo imali festivale po 4 dana, da smo imali festivale u decembru, dakle nije prvi put da ćemo imati festival u novembru ili decembru, vidjet ćemo kad. U još jednom osvrtu na trenutnu situaciju u pozorištu Marušić podvlači da u proteklom periodu od kada je imenovan za VD upravnika pozorišta nijedan dinar nije potrošen na reprezentaciju i da se sadašnje rukovodstvo domaćinski ponaša vodeći računa i o uštedi, ali i o interesu zaposlenih. Ministar privrede Goran Knežević izjavio je da je Srbija na putu privrednog preporoda, ističući da je privredni rast trenutno 2,9% i da je suficit u budžetu veći od 300 miliona evra. Želimo da privredni rast bruto domaćeg proizvoda bude preko 3% i da bude održiv u naredne 4 godine kako bi uspeli da standard naših građana približimo standardu građana zemalja Evropske unije, rekao je Knežević na konferenciji o malim i srednjim preduzećima koju organizuje Švajcarsko-Srpska trgovinska komora. Vlada Republike Srbije je u posljednje 2 godine ostvarila veliki pomak u ekonomskom smislu. Srbija danas ima budžetski suficit od preko 300 miliona evra, za razliku od perioda od samo pre 2 godine kada smo imali deficit u budžetu od skoro 2 milijarde evra. Naš privredni rast društvenog bruto proizvoda u ovoj godini iznosi 2,9%. Naša želja je da to bude i preko 3% u nekom održivom periodu od naredne 4 godine, kako bi uspeli da standard naših građana bar približimo standardu zemalja Evropske unije. Imamo rast industrijske proizvodnje od preko 5% i rast izvoza koji je vrlo evidentan i to su sve podaci koji nas ohrabruju. Uz te dobre makroekonomske rezultate, važno je da napomenemo da je u istom periodu stopa nezaposlenosti smanjena na nekih 15,2%, a mi očekujemo da u narednom periodu u nekih 3 godine smanjimo to na 11% i da to bude održivo u dužem vremenskom periodu. Svi parametri govore u prilog tome da je Srbija na dobrom putu privrednog preporoda, da ispravno vodimo ekonomsku politiku i da smo otvorili širom vrata investitorima. Knežević je izjavio da je u okviru godine preduzetništva od 16 milijardi dinara do sada odobreno 9,5 milijardi i najavio da će u narednoj godini biti izdvojeno još više novca iz budžeta za podršku preduzetništvu. Da je naša zemlja pravo mesto za širenje poslovanja. Zato želim da vam poručim da insistiramo da privreda i privrednici budu uključeni u procese donošenja propisa i kreiranje programa podrške. I ranije sam izjavljivao da je reč privrednika investitora meni kao ministru vodilja u kom smeru treba da razmišljamo, kako da povlačimo određene poteze i da sprovodimo neke buduće mere. Ministar je također najavio da će uskoro biti gotov i registar svih nameta privredi i da bi već do kraja godine trebalo da bude spreman i zakon o taksama i naknadama koji će rasteretiti privredu. U Krepoljinu je minulog vikenda održana manifestacija Dani gljiva i bilja Homolja. Manifestaciju su i ove godine organizovali Ekološko društvo Studenac, Turistička organizacija opštine Žagubica, Mesna zajednica Gornja Krepoljina, Osnovna škola Jovan Šerbanović, kao i saradnici Mikološkog društva Srbije i Mikološkog saveza Srbije. Manifestacija Dani bilja i gljiva Homolja, koja je značajna ne samo u ekološkom i turističkom, već i u naučnom pogledu, održava se ove godine tradicionalno u Krepoljinu i svakako predstavlja jedan od koraka u pravcu da se to promeni.
Manifestacija Dani gljive i bilja Homolja, koja evo već 12 godina u kontinuitetu traje, ima, čini mi se, veliki zadatak koji ispunjava iz godine u godinu, to je da decu pre svega, koja su i najbrojnija u ovoj priči, a zatim i odrasle, nauči praktičnom prepoznavanju gljiva i bilja, koje će zatim koristiti u ishrani, lečenju i uopšte svakodnevnom životu. Iz godine u godinu povećava se broj učesnika, što nas zaista izuzetno raduje. Dvodnevno istraživanje kome su prisustovali i predstavnici asocijacije gljivara Beograda i udruženja iz Ćuprije, Petrovca na Mlavi i Požarevca rezultiralo je odličnim rezultatima sa terena. Ove godine je bilo oko 80 vrsta, znači što je za, s obzirom na trenutne klimatske prilike zadovoljavajući, odnosno odličan rezultat, i to svi kažu. Mogu samo da radi poređenja, da kažem da je kada je bilo najviše gljiva, bilo je blizu 200. Tako da, to samo govori o tome da je Homolje jedan od najbogatijih krajeva gljivarskih u Srbiji. Manifestaciju podržava i Mikološko-gljivarski savez Srbije. Lično sam prvi put u Krepoljim i impresioniran sam lepotom prirode, očuvanošću prirode i ljudima. Značaj manifestacije u turističkom smislu je ogroman. Potencijali su, nažalost, neiskorišćeni. Juče smo pronašli jednu vrstu gljive, praktično prvi put u Srbiji. Ne treba dalje da govorim. Možete to zamisliti? Gljiva nema narodno ime, naučno ime je Girodon lividus. Raste u simbiozi sa joškama i samo sa tim drvetom može da se nađe. Našli smo je praktično na obali Mlave, prvi zabeležen nalaz u Srbiji, a tek smo krenuli da istražujemo. Istočna Srbija, dakle i Krepoljin i okolina, praktično su neistraženi. Na nama je da to više ne bude tako. Ove godine u manifestaciji na obroncima Gornjačkih planina učestvovalo je više od 120 ljubitelja prirode iz svih krajeva Srbije. Ja dolazim iz Levča, to je centralna Srbija, tačnije iz Operića, deo Šumadije. Ovde sam po drugi put, volim prirodu, znači boravak u prirodi i treće što mogu nešto da naučim. Znači, ovde ima puno biologa, mikologa. Odlična organizacija, fantastični tereni, puno ljudi koji su zainteresovani za gljivarenje, što daje mogućnost jednu perspektivu za ove stvari. Je li ovde bogatiji biljni svet možda nego na drugim mestima? Pa jeste, ovde praktično sve u okolini je sve teren za lekovito bilje, za gljive i dobro što je u ovo doba godine ima dosta gljiva koje mogu da se pronađu. Iz Beograda sam prvi put ovde i nadam se da će dolaziti i naredni put. Manifestacija je izuzetna, svaka čas. Dolazim iz Ceremašnje kod Kočeva. Meni je ovo osmi put da sam na manifestacijama, a bila sam na nekolike, bila sam u Valjevu, bila sam u okolini Bajne Bašte, bila sam na nekim učičkim manifestacijama. Mislim da ih ima zaista dosta. Nigde nisam našla ovakav kvalitet i ovakav sadržaj. Ja sigurno znam da na prostoru Srbije ima mnogo ljudi koji bi vrlo rado produžili od Banja Ždrelo samo da znaju da ovo ovde postoji. Organizator ovog značajnog i lepog događaja, koji je bio propraćen brojnim sadržajima, programom koji je otvorio zamenik predsednika opštine Žagubica, Predrag Ivković, predavanjima iz oblasti gljivarstva, izložbom sakupljenih šumskih eksponata, adekvatnom priredbom posvećenoj životu u prirodi, kao i svečano postavljenoj trpezi sa specijalitetima od gljiva i bilja, je Ekološko društvo Studenac iz Krepoljina. Suorganizator osnovna škola Jovan Šerbanović iz Krepoljina, pokrovitelji turistička organizacija i opština Žagubica. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo tradicionalno organizuje čitalački maraton za kategoriju čitalaca od 7 do 14 godina starosti. Uslov za učestvovanje u ovoj akciji bio je čitanje, druženje, pisanje dnevnika čitanja. Akcija je trajala od 15. juna do 15. septembra, pa je poznata i kao letnji maraton čitanja za decu. Između ostalog, biblioteka Centar za kulturu Kladovo obavila je i kupovinu novih knjiga i obogatila svoj knjižni fond za 179 primeraka. Poručene su knjige u iznosu od 104.000 dinara iz prihoda članarine korisnika biblioteke. U ovoj godini obavljena je kupovina knjiga za ukupno 500.000 dinara.
Na teniskim terenima Eurokluba u Zaječaru proteklog vikenda održan je Masters turnir Istočne Srbije za dečake i devojčice do 14 godina. Prvo mesto kod dečaka osvojio je Aleksa Gajić iz Smederevske Palanke, drugi je Luka Petrović iz Prokuplja, dok je treće mesto osvojio jedan od najmlađih učesnika turnira, Zaječarac Petar Jovanović. Petar je u meču za treće mesto savladao Dinić Nemanju iz Niša rezultatom 6-0, 6-1. U okviru devetog kola Srpske lige Istok, fudbaleri Timoka na svom terenu igrali su nerešeno 1-1 s ekipom Dunava iz Prahova. Ovaj zaječarski fudbalski klub se nakon devet odigranih utakmica nalazi na 11. mestu na tabeli Srpske lige Istok. Idućeg vikenda Timokovci će igrati u Varvarinu sa ekipom Temnića 1924. U subotu i nedelju odigrane su i utakmice osmog kola Okružne lige Zaječar. Prvog dana vikenda Grljanci su na svom terenu izgubili od ekipe Graničara iz Velikog Izvora. Kablovi su u nedelju na svom terenu ubedljivo savladali Slogu iz Minićeva rezultatom 5-1, dok su fudbaleri Radničkog iz Lubnice u Sokobanji igrali nerešeno. Ekipa OFK Grlište na gostovanju u Rgotini izgubila je od istoimene ekipe, a fudbaleri Vratarnice na svom terenu sa 5-1 savladali su ekipu iz Bučija kod Knjaževca. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji utorak oblačno i veoma hladno sa kišom i pljuskovima. Vetar južnih pravaca bit će tokom dana u skretanju na severni. Minimalna temperatura od 8 do 10, maksimalna dnevna 12 stepeni. Utorak će iznad većeg dela Evrope biti oblačno i prohladno sa kišom i pljuskovima. Temperatura će se kretati od 4 stepena u Moskvi do 25 stepeni u Madridu. Na Balkanu utorak oblačno i hladno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Temperatura od 10 do 18, a na jugu Grčke i do 26 stepeni. U našoj zemlji utorak oblačno sa kišom, na jugu i jugoistoku sa pljuskovima i grmljavinom. Očekuju se i veće količine padavina, naročito krajem dana i tokom noći. Minimalna temperatura od 8 do 12, maksimalna dnevna od 10 do 20 stepeni. U istočnoj Srbiji utorak oblačno i veoma hladno sa kišom i pljuskovima. Vetar južnih pravaca bit će tokom dana u skretanju na severni. Minimalna temperatura od 8 do 10, maksimalna dnevna 12 stepeni. U nastavku sledi prognoza vremena za naredni period.
vreme i narednih dana, kao što ste mogli videti, bez značajnih promena. Pratili ste Infoblok. Hvala na pažnji, budite i dalje uz nas.